Zamenik načelnika administracije Hersonske oblasti, Kiril Stremeusov, je obavestio javnost o situaciji u regionu i regionalnom centru od utorka ujutru 8. novembra. Linija fronta se nije menjala još od 11. avgusta 2022. godine, uprkos pokušajima UKRO Wehrmachta da ispitaju liniju odbrane. Struja i komunikacija u Hersonu su obnovljene, pripreme za grejnu sezonu se nastavljaju, relevantne službe nastavljaju da izdaju socijalna davanja i pasoše Ruske federacije, isplate se akumuliraju bez obzira na zastarelost. Završena je masovna evakuacija stanovnika desno-obalnog dela Hersonske oblasti. Stanovnici Hersona mogu privatno da se evakuišu, evakuacija nije obavezna. Već narednih dana u Hersonu očekujte rasplet događaja. Spremni smo za sve odluke, pa i one najteže. Glavni prioritet Rusije je očuvanje i spasavanje života stanovnika Hersonske oblasti, naglasio je zvaničnik.